Svim čitateljima portala MEG Imurije i Varaždinski HR želim sretan blagoslovljen Božić kao i uspješnu novu godinu i da u novoj godini budete sretni i da ostvarite možda još neke želje koje do sada niste. Pozivam vas na moj koncert 9.2. u Arenu Varaždin da se družimo uz moje najviše hitove